Evo jednog, na prvi pogled, vrlo jednostavnog geometrijskog zadatka. Zadan je pravokutni trokut s hipotenuzom 5, dakle ovdje moj pravi kut, visinom na tu hipotenuzu 3,9 i treba odrediti polumjer njegove upisane kružnice. Na prvi pogled, dakle, ako znate formule, ne bi trebalo biti ništa teško. Dakle, treba odrediti površinu, treba odrediti opseg i onda treba uvrstiti u onu formulu rho je jednako p kroz s. Naravno, s je jednako o kroz 2. Površina se može, naravno, kod pravokutnog trokuta odrediti kao ab kroz 2, međutim, budući da katete nemamo, možemo je odrediti i kao c puta vc kroz 2. To je formula koja vrijedi za svaki trokut, pa tako i pravokutan. Dakle, ako to uvrstimo unutra, dobit ćemo 9,75. E sad, s opsegom je malo kompliciranije, naravno, to je jedna stranica je 5, međutim, nemamo druge dvije, nemamo katete. I sad se možemo pokušati na razne načine izvući, recimo, na primjer, znamo Pitagorin poučak, dakle, a na kvadrat plus b na kvadrat je jednako c na kvadrat, dakle 25. S druge strane, znamo da je površina trokuta, to smo ovdje napisali, dakle a puta b kroz 2. Dakle, a puta b je 19,5. Možemo li iz ovoga odrediti a i b? Pa sigurno možemo na jedan vrlo nespretan način, a to je da jednostavno izrazimo jednu nepoznanicu i uvrstimo je u drugu jednadžbu. Recimo, odavdje možemo reći b je jednako 19,5 kroz a i onda to uvrstiti gore. Dakle, dobili bismo 19,5 na kvadrat kroz a na kvadrat plus a na kvadrat jednako je 25. Onda bismo to pomnožili sa a na kvadrat. Dobili bismo nekakvu bikvadratnu jednadžbu. Dakle, a na četvrtu minus 25a na kvadrat plus 19,5 na kvadrat jednako je 0. I sad, naravno, mogli bismo ovo riješiti, dakle, to je ona standardna substitucija za rješavanje bikvadratne jednadžbe, dakle, jednostavno bismo rekli t je jednako a na kvadrat i onda dobili bismo jednadžbu t na kvadrat minus 25t plus 19,5 na kvadrat jednako je 0 i onda bismo, naravno, imamo onu formulu, dakle t 1, 2 je 25 plus minus korijen iz nekakve diskriminante kroz 2. I sad, što je s ovom diskriminantom? To je malo nezgodno. Ali recimo da nam se u ovom trenutku već stvari počinju jako ne sviđati, jer to bi zahtijevalo recimo da ovih 19,5 kvadriramo, ako nemamo kalkulator pri ruci, može biti dosta nezgodno, jel? Pa onda još to oduzimamo od nekakvih 25 na kvadrat, dakle 625 i tako. Nekako, čini se da mora postojati ljepši način. Okay? I onda se sjetimo, meni zapravo ne trebaju pojedinačni A i B, meni treba njihov zbroj. Mogu li njihov zbroj dobiti odavdje? Pa zapravo da. Zamislite da ovo pomnožim s 2, onda ću dobiti naravno 2ab i onda to zbrojim sa ovim gore. Dakle, dobit ću a plus b na kvadrat je jednako a na kvadrat plus b na kvadrat plus 2ab, odnosno 25 plus 39, odnosno 64. S obzirom na to da su a i b sigurno pozitivni, njihov zbroj je pozitivan, dakle ne može biti minus 8, mora biti 8. I eto ga, znači skoro smo blizu kraja, jednostavno smo odredili opseg 5 plus 8, to je 13. Odredili smo površinu još prije, to je 9,75 i onda možemo odrediti i poluopseg, to je naravno 6,5 i odrediti rho koji iznosi 1,5. Jesam li gotov? Dakle, na prvi pogled našao sam rješenje. Jesam li našao sva rješenja?
Nekako, imamo li neku neopravdanu pretpostavku koju smo koristili u rješavanju zadatka? Naravno, vjerojatno ste vidjeli takve primjere koji vas, pogotovo u geometriji, pokušavaju zavarati kao nacrtaju vam sliku na neki način i onda vi pomislite da je to jedino moguće kako slika može izgledati i s obzirom na tu sliku riješite zadatak. Međutim, onda naravno u službenim rješenjima piše ali slika je zapravo mogla izgledati i ovako, u kom slučaju bi rješenje bilo neko drugo. Dakle, dobili ste jedno od dva rješenja ili čak jedno od, ne znam, možda beskonačno mnogo njih i onda, naravno, niste dobili sve bodove. Je li nam se tako nešto moglo dogoditi ovdje? Pa, na prvi pogled ne, ali dakle, sve što smo radili jest stvarno logički slijedilo jedno iz drugog. Međutim, sad se vratimo na onu našu nesretnu diskriminantu i pogledajmo preciznije što se tu zapravo zbiva. Znači, naša diskriminanta je svakako jednaka 25 na kvadrat minus 4 puta 19,5 na kvadrat. Naravno, to je 25 na kvadrat minus 2 puta 19,5, dakle 39 na kvadrat. 25 je naravno manji od 39, pa je tako i njegov kvadrat manji od 39 na kvadrat. Što se zapravo dogodilo? Je li moguće da mi zapravo nismo riješili zadatak? Pazite, što ovo znači? Ovo znači da A i B nisu realni brojevi. Drugim riječima, takav trokut sa ovim tu uvjetima ne postoji. Jer, dakle, iz svega što je zadano slijedi da A i B nisu realni brojevi. Kako smo pogriješili i gdje smo pogriješili? I bismo li uopće mogli primijetiti tu grešku da nismo išli još računati ovu diskriminantu? Dakle, označimo sa veliko T skup svih trokuta takvih da je C od T jednako 5, da je gamma od T jednak 90 stupnjeva i da je VC od T jednak 3,9. Naravno, vidjeli smo sada da je T prazan. Ono što smo mi zapravo dokazali na prošloj ploči je ovo. Za svaki mali T iz velikog T je rho od T jednak 1,5. Međutim, to je potpuno točna izjava iz vrlo jednostavnog razloga što je ovaj veliki T prazan skup. Da smo umjesto 1,5 napisali 3,82 ili čak, ne znam, minus 3i, dakle, nešto što uopće nema nikakvog smisla da bude polumjer opisane kružnice, to bi i dalje bila točna izjava iz vrlo jednostavnog razloga što ovakvih T nema. Znači, ono što smo zapravo dokazali, dokazali smo nešto što se logičari zovu implikacija. Dakle, ako je T element iz T, tada je rho od T jednak 1,5. Ili bilo koji od ovih drugih brojeva. Međutim, ta implikacija apsolutno ništa ne govori o tome o slučaju kad T nije element iz velikog T, što je zapravo uvijek jer je veliki T prazan. E sad, u zadacima u kojima se traži riješite zadatak, odnosno nađite sva rješenja, što se zapravo traži? Traži se skup rješenja. Dakle, traži se skup svih rho od T, pri čemu je T element velikog T. I sad, budući da znamo da je veliki T prazan, naravno, to je također prazan skup. E, ali sad, ako u tom svjetlu pogledamo ono što smo napravili na prošloj ploči, onda se čini da smo zaključili da je 1,5 element tog skupa. Naravno, to je krivo, jel? Dakle, to sigurno nije istina. Kako je moguće logičkim točnim zaključivanjem dobiti netočnu tvrdnju? Pa, zapravo, činjenica, odnosno tvrdnja da je rho od T, pri čemu T prolazi skupom veliki T, jednak singletonu 1,5, je ekvivalentna činjenici, odnosno tvrdnji, da je za svaki T iz veliko T rho od T jednak 1,5, samo
pod pretpostavkom da je T neprazan. I to se lako vidi, dakle možete jednostavno razmišljati o skupovnim jednakostima, odnosima između logičkih izjava i stvarno možete dokazati ovu tvrdnju, ali pritom će vam trebati pretpostavka da je T neprazan. Pazite, tu je čak moguće da T ima više od jednog elementa. Dakle, ako ima više takvih trokutova, to su oni zafrkantski zadaci koji vas navode na jedno rješenje, a zapravo ih ima više, naravno. To sasvim štima. Znači, i dalje je ekvivalentno. Ali nije ekvivalentno, naravno, u slučaju da je ovaj skup s lijeva prazan, a ovaj skup s desna je zapravo onda skup svega. Dakle, ne, to uopće ne bi bio skup. Dakle, ovdje bismo mogli staviti što god želimo. Pouka. U logici prvog reda, postoji nešto što se zove pretpostavka o nepraznosti modela. Dakle, naše pretpostavke koje postavimo, naši aksiomi koje želimo zadovoljiti u nekakvoj matematičkoj strukturi, bi trebali biti konzistentni. Odnosno, oni bi trebali biti takvi da doista postoji objekt koji zadovoljava ta svojstva. U ovom konkretnom slučaju, naš univerzalni skup, odnosno ono što se kaže nosač našeg modela, bi trebao biti neprazan. Ako je tako, onda logika vjerno reprezentira ono što zapravo radimo kad uobičajenim nekako zdravorazumskim postupcima rješavamo zadatak. Ako tome nije tako, onda možemo doći do raznih čudnih posljedica, jedna od kojih je opisana ovdje.